Udruženje za negovanje tradicije Novi Bečej pod pokroviteljstvom opštine Novi Bečej i mesne zajednice Novo Miloševo u subotu 24. septembra s početkom u 19 časova u Zavičajnom muzeju Kotarka u Novom Miloševu organizuje manifestaciju pod nazivom Jesenja noć muzeja. U okviru bogatog programa najpre će biti održan koncert ženske pevačke grupe Melizmi iz Kikinde, nakon čega će biti otvorena i izložba posvećena trgovačkoj porodici Bauer iz Beodre. Posetioci manifestacije imaće priliku da prisustvuju i otvaranju dućana Đorđe Jakoša Bauera iz 1926. godine. U okviru programa uslediće i izložba tradicionalnih banatskih kolača, dok će posetioci manifestacije imati priliku da posete i Zavičajni muzej Kotarku. Manifestaciju Jesenja noć muzeja podržali su Ministarstvo kulture i informisanja, Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama i Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice.